أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da nastavi da govori o vremenu u hilafetu Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i ekspedicijama koje su se desile protiv pobunjenika i odmetnika. Deveta ekspedicija koja se desila u Bahreinu. Dalji detalji u vezi Hazreti Ala bin Hadrami se spominju. Zabilježeno je da je Hazreti Ala poslao naredbu Hazreti Karutu da se suprotstave Hutamu i da uspostave kamp u mjestu. Hazreti Ala je znači spremio svoju armiju da se bore protiv Hutam i također je tu on napravio svoj kamp i u tom mjestu svi idolopoklonici su se također sakupili i svi muslimani su se okupili oko kampa Hazreti Ala. Znači oba dvije armije su iskopali rovove i išli su preko tih svojih rovova u bitku i onda bi se navečer vraćali iza tih rovova. Tako su se borili jedan mjesec. Jedno večer muslimani su čuli kako neprijatelji slave. Hazreti Ala je rekao da li neko može da ode i da vidi šta se tamo dešava. Hazreti Abdullah je rekao otiće da vidi šta se dešava. Kad se vratio, rekao je da su neprijatelji svi pod dejstvom alkohola i znači da jednostavno se ponašaju tako. Kad su muslimani ovo čuli, oni su napali na njih i onda su ušli u njihov kamp i znači ubijali su ih, neprijatelji su se razbježali, mnogi su znači tad neprijatelji bili ubijeni, neki su bili zarobljeni, muslimani su tad također prikupili ratni plijen i samo su neki mogli pobjeći neprijatelji. Ti neprijatelji koji su pobjegli, prilično su pobjegli samo sa stvarima koje su imali uza sebe. Hutam je pobjegao na svom konju, iako je bio pijan, ali Hazreti Kejs bin Asim ga je stigao dok se penjao na svog konja i ubio ga je. Onda su muslimani znači pokupili njihovu sav taj ratni plijen i krenuli su za njima. Hazreti Kejs bin Asim je prišao blizu Abdžera, ali njegov konj je bio
jači od konja Hazreti Kejsa. Bojao se da će mu pobjeći i onda je pogodio njegovog Abđarovog konja sa strijelom, ranivši tako, ali je zabilježeno da je Abđar tad pobjegao. U jednom hadisu se prenosi da je Hazreti Kejs udario Abđara u njegovu glavu i da je probao njegov taj oklop i onda ga je ponovo udario i da ga je ostavio da krvari. Izutra je Hazreti Ala podijelio ratni plijen s onima koji su učestvovali u borbi. Oni koji su bili vrlo spretni i hrabri borci dobili su također odjeću ovih vođa koji su učestvovali od nevjernika. To je bio Hazreti Hafif bin Munzir, Hazreti Kejs bin Asem i Sumama bin Asal. Hazret Sumama je dobio neki vrlo dobar ogrtač crni koji je pripadao Hutamu, koji je Hutam nosio vrlo sa velikom sa velikim ponosom dok ga je oblačio. Hazreti Ebu Bekr je bio informisan u vezi ovog uspješnog ove borbe. Hazreti Ala mu je poslao pismo i informisao ga je da su pobjedili ovi i kako je Zeid i Muamer ubili Hutama. Rekao je da je uzvišeni Allah omogućio da jednostavno neprijatelji postanu slabiji i jednostavno da ne razmišljaju svjesno zato što su se vinom napili. Rekao je da su prešli preko njihovih rovova i ušli u njihov kamp i oni su bili u pijanom stanju i bili su u stanju da ih poubijaju. Neki su kao samo pobjegli. Hazreti Ala je osvojio Hadžar i to okolna mjesta, ali mnogi Perzijci su ostali u opoziciji novoj vladi. I često bi govorili da nova vlada iz kao Medine će uskoro da bude kao zbačena s vlasti, govorili bi to svom narodu i da kao ispomoćna armija dolazi njima u pomoć. Vijesti o ovome su stigle do Ebu Bekra radijallahu anhu i on je napisao Hazreti Ala pismo i rekao ako su ove informacije tačne da dolazi ta ispomoćna armija, rekao je da pošalje armiju da ih uništi ako to bude istina. I da zada strah svim tim plemenima koji njih podržavaju. U Darinu su se neprijatelji sastali. Neki historičari kažu da se ta borba desila u vrijeme Ebu Bekra radijallahu anhu. Kako god neki kažu da borba Darin se desila u toku vremena ili hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu. U svakom slučaju, neprijatelji su se tu sastali. Darin je bio ostrvo blizu Bahreina. Kršćani su se tu su boravili. I također ovi neprijatelji koji su pobjegli od Ala su se naselili na to ostrvo. Hazreti Ala bin Hadrami je napisao pismo dvojici svojih komadanata da dobro paze to mjesto od ovih otpadnika i pobunjenika. I također je naredio Hazreti Mismi da ide da se bori protiv otpadnika, da ide naprijed. Hazreti Hasafa Temi i Musanna bin Harsa Šabani također su dobili isto naređenje od Hazreti Ala. Hazreti Musanna bin Harsa se u Bahrijenu pokazao vrlo uspješan da pomogne Hazreti Ala protiv neprijatelja. I na sjeveru Bahreinu se borio sa svojom armijom i on je
u Katif i Hadžar bio vrlo uspješan u tim mjestima i pobijedili su tu perzijsku armiju tu. Znači također lokalni ljudi koji su bili istrajni u islamu, koji nisu napustili islam, su se pridružili Hazreti Ala kao njegovi vojnici. Hazreti Ebu Bekr je pitao u vezi Musana bin Harsa i rečeno mu je da je on čuvao sve te puteve kud bi mogli ovi otpadnici da dođu. Neki otpadnici su se pokajali i ponovo prihvatili islam i to je bilo prihvaćeno znači od njih. Oni koji nisu željeli da se pokaju i nije im bilo dozvoljeno znači da se vrate u njihova mjesta odakle su znači gdje su bili rođeni i onda su ovi otpadnici otišli na to ostrvo Darin. Hazreti Ala je bio sa svojom armijom, Bekr bin Vail je došao i rekao da će da mu prate njegova naređenja. Hazreti Ala je bio vrlo sretan sa ovim vijestima da će znači oni biti njegovi pomoćnici i da jednostavno je bio zadovoljan tim i da ostavi Bahrein pod njihovom upravom jer su oni bili muslimani. Onda je naredio da svi muslimani idu prema Darin ostrvu i također je pozvao njih da idu s njim. Detalji u vezi ovoga će biti predstavljeni sad. Detalji kako su muslimani prešli to znači more do tog otoka su vrlo znači kao zapanjavajući i može biti istina da neki znači detalji ovih znači zapisa su istiniti, a neki detalji ovog znači u vezi ovog prelaska mora su malo previše kao pretjerano dodati. Ali ako ima istine u ovim detaljima, onda također ću da u vezi ovoga dam i objašnjenje poslije. Tako Hazur kaže. Spomenuto je da muslimani tad nisu imali nikakvih znači brodova da dođu do tog ostrva. I onda Hazreti Ala je okupio ljude i obratio im se. Da je Allah znači sabrao mnoge grupe šejtanove i odnio je rat na more. Allah je pokazao njegove znakove vama na kopnu i sada ćete također vidjeti Allahove znakove i na moru. I krenite prema svojim neprijateljima na način da znači idete kroz njih, da ih siječete. Jer je Allah sakupio na jednom mjestu radi vas. Svi su mu odgovorili tako nam Boga to ćemo uraditi. Dok budemo živi mi nećemo biti znači nećemo se bojati njih. Ovo je spomenuto u Vatabriju. To znači oni su govorili u vezi kako je Allah pokazao njegove znakove kad su im kamile i dao im vodu gdje znači nije se očekivalo. To je već Halifatul Mesih spomenuo na prošloj hudbi i jednostavno govorili su u vezi toga kako je čudo Allah pokazao njima i svoju pomoć. I sada će kao da po vodi hodaju uz Allahovu pomoć. Onda je Hazreti Ala krenuo iz tog mjesta prema moru i učili su Ja Erhamur Rahimin, Ja Karim, Ja Halim, Ja Ahad, Ja Samad, Ja Hayyum, Ja Qayyum, La ilaha illa ente, Ja Rabbena. Što znači onaj milostiviji koji pokazuje milost, on svemogući, o Bože koji si jedan, istrajni, nezavisni, jedini onaj za kojeg mi trebamo biti zavisni, živi i onaj koji daje život drugima.
i mrtvima, o Allahu koji si živi, onaj koji je sam dovoljan. Ne postoji niko koji je vrijedan obožavanja osim tebe, o naš gospodaru. Zapisano je da je Hazreti Allah rekao svima da uče ovu dovu i da krenu sa svojim životinjama preko mora. Znači muslimani se popeli na svoje jahaće životinje i krenuli su preko mora za Hazreti Allah. I uz Allahovu pomoć prešli su do tog otoka. Izgledalo je kao da hodaju po mehkom pijesku na kojem je samo malo vode bilo. Muslimani ništa nisu izgubili u tom putovanju preko mora. Zabilježeno je da smo muslimani nešto izgubili, ali da je Hazreti Talha to pokupio za njima. I zabilježeno je da su oni sa obale do tog ostrva prešli. Inače se putovalo brodom i jednu dan i noć do tog otoka, ali ova armija je stigla do tog ostrva za jedan dan, vrlo malom periodu. Ovo je bilo spomenuto u At-Tabari. Drugi neki moderni učenjaci daju sljedeće objašnjenje i govore da je možda moguće da je tada bilo kao oseka bila na moru, ili da su muslimani od tih lokalnih ljudi pozajmili brodove i da su tako došli do ovog ostrva. Kako god, ovo se ne spominje u hadisima, kao mnogi spominju ovaj hadis i prelazak preko tog mora. U svakom slučaju muslimani su stigli u Darin. Kako su došli tu, Allah najbolje zna. Što se tiče čuda koje se spominju od Allah dželešanhu, Hazreti Muslim radijallahu anhu piše vrlo temeljni princip da smatramo nešto da je čudo od Allaha dželešanhu, i nama to može da stoji kao uputa. On je ovo zapisao dok je govorio u vezi Hazreti Musa alejselama. Hazreti Muslim Maud piše u vezi razdvajanja mora kada je Musa alejselam prešao i što je spomenuto u časnom Kur'anu. Hazreti Muslim Maud komentariše u vezi ovoga da su tad Izraelci išli prema njihovom časnom mjestu kad ih je stigla faraonova armija, i tada su kada su ugledali faraonovu armiju, Izraelci su postali vrlo prestrašeni da će biti uhvaćeni, ali Allah je dao njima smiraj preko Musa alejselama i rekao mu je da udari po moru, po vodi, i da će se ono za njih razdvojiti. I oni su prošli tuda i izgledalo je da je voda sa oba dvije strane izgledala kao velike dvije planine vode. I onda su faraon i njegova vojska krenuli za njima, ali čim su Musa i njegov narod prošli, plima se je vratila i oni su bili ubijeni. Hazret Muslim kaže da shvatimo ovo u potpunosti, moramo da shvatimo da sva čuda su potpuno od Allah dželešanhu, da ljudi ne mogu imati nikakav, apsolutno nikakav uticaj na to. To da Musa alejselam digne svoj štap i udari i da se to desi, to je bilo više simbolični opis. To nije uopšte bio slučaj da njegov štap je imao tu moć da to uradi. Slično u časnom Kur'anu ne spominje se nigdje da se more razdvojilo na dvije strane.
kud je Musa a.s. prošao. Kur'an koristi dvije riječi, falaka i infalak, što znači da se odalji ili razdvoji. I ovo nam govori da se tad i u vrijeme kada je Musa sa svojim narodom a.s. prešao preko mora desila plima i oseka kad se voda povuče i onda kada se vrati. Što možemo često da vidimo na morima. I kada je Napoleon znači stigao u Egipat ili osvojio Egipat, otišao je na more kad je bila znači oseka, ali dok je još putovao, plima se vraćala, znači i jedva su kao uspjeli da se spase. Znači način na koji je Musa a.s. prešao to more i kada je digao svoju ruku, voda se je povlačila i to je bio znači prirodni znači događaj koji kad se voda u moru povlači i poslije nekog vremena sa strujama se vrati i znači mi to nazivamo plimom i plima i oseka. Znači faraonova vojska je i dalje bila u moru kada se voda počela da vraća nazad i tako su bili potopljeni. Znači također spominje da faraonova vojska i oni su krenuli bar dan poslije Musa a.s. Tako da je Musa a.s. imao toliko vremena da pređe preko mora u tom periodu sa svojim narodom kada se voda bila povukla. U vrijeme kada je faraon stigao, znači bilo je već kasno za njegov narod i krenuli su i bili potopljeni zbog toga što se voda vratila. I za faraona je bilo teško zato što je to već bilo znači potopljeno kopno i njegovi znači taj njegov karavan se već bio zaglavio u mokro tlo i onda nisu se mogli da vrate ni da idu naprijed. Zbog toga voda je nadošla i tako su većina njegove vojske i on bili potopljeni. I onda ih je voda izbacila na kopno faraona i njegovu vojsku. Muslimani su u svakom slučaju stigli u Darin sa Hazreti Ala i moguće je da su i oni znači uradili ovo na sličan način kako je Musa a.s. radio sa svojim narodom. I znači kad je stigao u Darin, velika borba se desila između nevjernika i muslimana i svi ovi pobunjenici su bili ubijeni. Niko znači nije mogao pobjeći sa tog ostrva. Njihove žene i djeca su bili zarobljeni. Također su zaplijenili njihovu imovinu. Oni koji su imali znači jahaće životinje su dobili 6.000 dirhama, a oni koji nisu imali znači jahaće životinje, obični vojnici su dobili 2.000 dirhama kao dio ratnog plijena. I kada se borba završila, vratili su se odatle. Hazreti Ala bin Hadrami je vratio sve osim oni koji su željeli da ostanu na tom otoku. Hazreti Sumama bin Usal se vratio također sa njim. Abdullah bin Hazaf prenosi da su bili na izvoru nekog plemena i ti ljudi su vidjeli Hazreti Sumamu. On je nosio bio je u tom ogrtaču koji je nosio taj hutam i on je dobio to kao ratni plijen kad je hutam bio ubijen. I ljudi iz tog plemena su poslali nekoga da pita Hazreti Sumama odakle mu taj ogrtač i da li on bio osoba koja je ubila hutama ili neko drugi. Ovo je zato što je hutam bio njihov vođa tog plemena. I ova osoba je otišla kod Hazreti Sumama i Hazreti Sumama je rekao dobio sam kao ratni plijen i pitao ga je da li si ti bio taj koji je ubio hutama. On je rekao ne, ali je bila moja želja da ga ubijem. I onda je ta osoba pitala pa gdje si dobio taj ogrtač od hutama. Hazreti Sumama je rekao već sam ti rekao iz ratnog plijena. Ova osoba se vratila svom plemenu i rekao im je u vezi ovoga
i onda su oni otišli i okružili oko Hazreti Sumama i kao rekli su ti si taj koji je ubio Hutama. Hazreti Sumama je rekao vi lažete, ja ga nisam ubio, ali on jeste dobio to kao ratni plijen. Oni su rekli osoba koja ubije nekoga u borbi, to je ista osoba koja dobiva od te osobe kao imovinu. Hazreti Sumama je rekao da on nije nosio taj ogrtač u borbi, bio je nađen na njegovom konju i u njegovim stvarima. Kako god ovi ljudi su govorili da on laže i onda su ga ubili. Iz 10. ekspedicije koja se znači bila poslata da se bore protiv pobunjenika, zapisano je da je Sueid bin Karem bio glavni za to. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je dao zastavu Sueidu bin Karemu i rekao mu da ide u Tihana, to je region u Jemenu. Tihana, definicija ove riječi je velika vrućina i nedostatak vjetra. Još jedno značenje je kao da nema kiše tu. Znači u Jemenu ima to područje pod tim imenom, blizu Crvenog mora, poznato kao Tihama. Sjeverni dio tog predija je blizu Mekke, ili prema Mekke, a južni dio je blizu znači, glavnog grada Jemena. Znači to je bila provincija, imala je dosta sela i gradova. To je bilo tako opisano mjesto. Subejd bin Mukarem, opis njega je sljedeći. Mukarem bin Aid je bio njegov otac i pripadao je Benu Mozejna plemenu. Titula mu je bila Ebu Adi ili Ebu Omar. Suveid bin Mukarem je prihvatio islam u 5. hidžretskoj i učestvovao je s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u borbi Hendek i svim ostalim borbama časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bio je brat od Hazreti Numana bin Mukarema koji je bio vrlo uspješan u borbi protiv Perzije. Nema više detalja u vezi Sueid bin Mukarem i njegove borbe protiv ovih otpadnika u ovom Tihama mjestu u Jemenu. Ali u vezi tih ljudi u Tehama se nalazi neki historijski zapisi, ti koji su znači se odmetli od vjere bili. Poslije Hadžetul Veda u 10. hidžretskoj, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači postavio mnoge ljude da prikupljaju zekat iz regiona u Jemenu. Časni poslanik je podijelio ovaj jemenski region u 7 znači različitih regiona. Tahir bin Abu Ala je bio postavljen u Tihama. Osim nekih običnih Arapa, 2 vrlo važna plemena su tu i boravila. Hakke Našar plemen. U Tarike Taberi je zabilježeno Hazreti Atab bin Usid i Hazreti Usman bin Abul As da su znači pobunjenici i odmetnici u njihovom mjestu znači počeli da napadaju muslimane. Oni su bili prvi da informišu Ebu Bekra radijallahu anhu. Znači kao što smo spominjali ranije, nije samo da su ovi ljudi odmetli od vjere, ali su oni znači počeli da napadaju muslimane. Džundub bin Selma je bio znači vođa tih pobunjenika i poslata je vojska tu da se bore protiv njih. Hazreti Halid bin Usid koji je predvodio muslimansku armiju je tad znači pobjedio ih i oni su se svi znači razbježali i mnogi su bili također ubijeni. I mnogi koji su bili ubijeni bili su iz Benu Šenub plemena i vrlo malo ih je ostalo tad iz tog plemena. Džundub je tad pobjegao, ali poslije se i on vratio u islam. Prema jednom hadisu, poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, plemena Ak i Ašr, oni su bili znači u tom mjestu Tihama znači najveći pobunjenici su se iz tih 2 plemena. Detalji u vezi ovoga, kad su oni, znači ova 2 plemena saznali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, mnogi od njih su se sakupili i također pleme Hazam s njima. U Alabu su
znači blizu obale napravili kao kamp. Hazret Tahir bin Abdullah je informisao Ebu Bekra radijallahu anhu u vezi ovoga i krenuo je da se bori protiv ovih znači pobunjenika, informisao je Ebu Bekra u vezi toga. Masruk al-Aki je isto krenuo s njim i oni ljudi iz Ak plemena također koji nisu bili odmetnici su krenuli uz njih. U Alabu se desila velika borba. Allah im je dao pobjedu iznad neprijatelja. Muslimani su ih pobijali, znači vrlo lako. Neugodan, znači miris mrtvih tijela se svukud proširio i Allah je znači veliku pobjedu dao muslimanima tad. Jedan istoričar koji spominje znači šta se je desilo u Tihama, piše prvo na listi ljudi koji su znači se pomogli da se ta u Tihama mjestu pobunjenička znači protivljenja zaustave. To mjesto gdje Ak i Aša pleme su boravili je bio Tahir bin Abi Hala, koji je bio guverner Tihama mjesta, postavljen od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je Ebu Bekr radijallahu anhu također poslao Ukaša i znači da prikupi armiju i da čeka Ebu Bekrovo naređenje radijallahu anhu. U vrijeme smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Ukaša je bio guverner dva regiona u Hadramautu, Sikasik i Sukun mjesta. Dželil bin Abdullah je bio poslat od Ebu Bekra radijallahu anhu u Nađli pleme da prikupi one iz svog znači naroda koji su čvrsti u islamu i da se bore protiv onih koji su znači postali odmetnici. Također su poslati u pleme Hasan da se bore protiv odmetnika tu i oni su krenuli i ispunili ove znači uslove. Nekoliko ljudi mu se samo usprostavilo, ostali su pobjegli. Znači, Halifatul Masih kaže, sad trenutno govorim u vezi te 10. ekspedicije, ako Bog da budućnost ću nastaviti sa 11. ekspedicijom. Sada želim da spomenem neke preminule članove džamata. Iz Burkina Faso dvojica mladih ljudi 11. juna na večer, znači gdje su oni živjeli, napadnut je od ekstremista. Mnogi ljudi su znači bili ubijeni u tom napadu i uključujući znači ovu dvojicu naših Ahmedi i Hodama. Oni su tad radili u svom znači u svojoj radnji i poginuli su bili su pogođeni znači metkom i tu su znači preminuli na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Diko Zakarija je jedan od njih, imao je 32 godine. On je tu u tom regionu znači služio kao regionalni kaid i također je bio član Medresetul Hifz, znači da zapamti časni Kur'an. On je znači boravio tu u Ugani neko vrijeme i vratio se u svoje znači mjesto. Znači uvijek je bio spreman da služi džemat. Kad god bi bio pozvat, on odmah bi znači došao i radio što je god trebalo za džemat. Klanjao je redovno svoje namaze i nafile i tahadžud. Uvijek bi znači davao čendu prema svojoj mjesečnoj zaradi. Zaista je volio džemat i hilafet i slušao je hudbe redovno i MTA programe. Lokalni misionar kaže da je mnogo želio da upozna halifu vremena i jedva je čekao da to može da priušti sebi. Muallim također kaže da je on bio vrlo znači primjer drugim mladim ljudima. Iza sebe ostavlja suprugu, 2 kćerke i 1 sina. Drugi šehid je Diko Musa Saheb, imao je 34 godine.
On je također bio kaid Mađarskog Hudamul Ahmedija lokalni i bio je vrlo aktivan član i drugima je također to savjetovao i redovan u financijskim žrtvovanjima. Tu nisu oni imali džamiju, ali je on napravio kao neku malu prostoriju gdje bi oni mogli da klanjaju. I redovno je pisao pisma halifi i često bi znači bio gostoprimljiv svim onima koji su prolazili kroz njegov region, pomagao bi im znači da rade svoj posao. Iza sebe je ostavlja 2 supruge i 3 kćerke. Allah dželešanu im podari oprost, svoju milost i uzdigne njihov status. Emir džemata oba dvojice njih je napisao da oba dvojica ovih dama su bila braća njihovog lokalnog misionara, Diko Ahmed Morijema Saheb, koji je glavni za radio Ahmedija u tom predjelu. Ahmedijet je došao preko njihovog oca Ibrahim Munti Saheba. On je bio vrlo iskren, njihov otac i znači osoba koja je radila mnogo tablik. Njihov otac je preminuo 2011. godine. Također Emir je napisao da se molimo protiv tih terorističkih napada u Burkina Faso koji se dešava. Znači sjeverni dio države prolazi kroz velike znači poteškoće. Preko 2 miliona ljudi je znači raseljeno iz svojih domova. Da Allah dželešanu uspostavi mir tu. I svjetsko stanje znači jednostavno trenutno povećava kao šanse za razne terorističke napade. Jedino Allah dželešanu može da milost na čovječanstvo i podari im znači mudrost i razum. Muhammed Yusuf Beloch Sahib je sljedeća znači dženaza. Preminuo je prije nekoliko dana. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ahmedijat u njegovoj porodici je bio predstavljen od Hazreti Gulam Rasul Rajiki Saheb 1934. godine. Poslije nezavisnosti znači Pakistana njegov otac je se preselio u neko predjelje u Pakistanu i u Rabu je isto 6 godina boravio, brinuo se za džamiju u tom mjestu. Bio je musi, iza sebe ostavlja suprugu, 7 sinova i 4 kćeri. Šebir Ahmed Sahib, jedan od njegovih sinova, služi kao misionar u Ivory Coastu. I zbog toga što znači služi kao misionar nije mogao da prisustvuje očevoj dženazi. Također umrli Muhammed Yusuf Beloch Sahib ima dvojicu unuka koji su misionari. Njegov sin Šebir Sahib piše da je misionar, da je njegov otac posjedovao mnoge dobre kvalitete. Od malih naših nogu mi smo ga vidjeli da klanja tahadžud i poslije sabah namaza bi uvijek učio Kur'an na glas. Njegova ljubav prema hilafetu je znači bila ogromna i kad bi god kaže posjećivao svoju kuću, zvao bi me i rekao bi zapamti 2 stvari kao od njega, da uvijek ostane lojalan hilafetu i da ispunim svoje znači život prema načinu na koji osoba koja da svoj život za džemat treba da ispuni. Dalje kaže bio je vrlo gostoprimljiv, uvijek bi dovodio narod u svoju kuću. Mnogi znači ljudi iz džemata, također i hindu ljudi koji nisu muslimani, su došli da daju svoje saučešće i govorili su vrlo znači visoke komentare u vezi njega, predobre riječi. Rekli su osjećaju se kao da je njihov otac preminuo. Zato što je on uvijek služio i pomagao siromašnim. Mubarza Faruk, sljedeća znači dženaza, ona je iz Rabve, kćerka od Faruk Sahiba.
Ona je također bila vakfena, a preminula je nedavno, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Kad je imala 11 godina, a dodirnula je električni kabel pod naponom i oba dvije njene znači, ruke su bile paralizovane i morali su joj amputirati znači, oba dvije ruke. I zbog ovoga znači, stanja njenog ona nikad nije odustajala od nade, nastavila je svoju znači, školovanje. Prvo je pokušala da piše držeći olovku u svojim ustima, onda bi to radila između dva lakta, držala bi olovku i pisala i onda u nekoliko mjeseci je počela vrlo lijepo da piše. I ona je nastavila svoje znači, školovanje i poslije nekoliko toga vremena oni su se preselili u Rabu. Tu je nastavila znači, svoje školovanje i znači 2008. je završila fakultet i onda je također magistrirala u arapskom jeziku na Talimul Islam College. Također je služila u Tahir institutu za srce. Naučila je časni Kur'an sa ispravnim znači, izgovaranjem i prijevodom i uvijek bi znači uvijek bi 100% dobivala iz tih znači, testova. I također je ona predavala prijevod časnog Kur'ana u svom lokalnom mjestu. Iza sebe ostavlja znači, svoje roditelje, 2 brata i 2 sestre. Da joj Allah dželešanu podari oprost i milost i njeno roditeljima znači sabor. Anzumana Batala Sahib je sljedeća dženaza. On je bio znači lokalni misionar u Ivory Coastu. Nedavno je preminuo. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Glavni misionar iz tog mjesta piše da je on bio vrlo jednostavan čovjek, redovno je klanjao znači svoje namaze, je postio, jednostavno bio je vrlo jednostavna starija osoba, dobar čovjek, čestit čovjek. Znači redovan je bio da posti ponedjeljkom i četvrtkom. Allah dželešanu je znači ispunjavao njegove dove. Imao je veliku ljubav prema hilafetu. Bio je odličan misionar. Prihvatio je Ahmedijat 1997. godine i sanjao je da je u nekom znači kao nekoj pustinji išao je prema nekom selu koje se zvalo Nasjan i držao je mač i čistio taj put do tog sela i učio je kelme i šehadet na glas. Dok je znači čistio taj put. I poslije ovog sna saznao je da jedan misionar Ahmedi boravi u tom selu, u to selo Nasjan i došao je da znači govori o Ahmedijatu i on je otišao u to selo i kaže kad je čuo poruku džamata, prihvatio je Ahmedijat i rekao je ovo je što mi Allah kroz moj san znači rekao da prihvatim. I znači neko kratko vrijeme poslije prihvatanja Ahmedijata dao je svoj život u službi džamatu i postao je misionar. 2002. godine kad je civilni rat se desio u njihovoj zemlji, znači nikako nisu imali komunikaciju sa tim centrom gdje se on nalazio. Lokalni misionar je znači imao komunikaciju sa njim u tom selu i nastavio je znači da jednostavno izvršava džematske dužnosti. Znači ovaj rat nije zaustavio da on ispunjava svoje dužnosti. I slično u njegovoj kući je napravio kao džamiju gdje su ljudi dolazili, gdje je on mogao da znači predstavlja moralni trening džematlijama. Također je putovao dugo
da bi prisustvovao na nacionalnim programima džematskim. 1998. godine došao je na Jalsa Salanu u Velikoj Britaniji, bio je blagoslovljen da znači upozna Halifatul Mesih IV. Rahimullah i također je bio prisutan na francuskom mulakatu sa Halifatul Mesih IV. Rahimullah i bio je vrlo sretan. Rekao je da taj znači sastanak s halifom je bio najljepši trenutak u njegovom životu i kao nije imao riječi da opiše. 2004. godine me je upoznao Halifatul Mesih V. kaže kada sam ja otišao u posjetu Burkina Faso. On je rekao da sastanak sa Halifatul Mesih V. je bio jedan veliki blagoslov za njega. Rekao je da prije 2 mjeseca je bolovao od neke bolesti. Jednostavno rekao je da moja porodica mislila da je to moji zadnji trenuci. A on kaže tada sam sanjao tebe, to jest Halifatul Mesih V. I da ga je on pomilovao svojom rukom po glavi. I on kaže u tom snu sam osjetio da ta bolest mene napušta. I on kaže kad sam se probudio tad jednostavno sam ustao zdrav. U svakom slučaju kada sam ja bio tu u posjeti, on me je upitao da uradim isto kako je on sanjao u svom snu i primakao je svoju glavu prema meni tako da ja mogu da dotaknem ga svojom rukom. Bio je vrlo sretan. On je potpuno bio lojalan hilafetu i govorio drugima da njegov život je znači jedino da ga koristi da služi vjeru i da će nastaviti cijeli život da to radi. I to je zaista ispunio to obećanje svoje. On je živio znači 94 godine i do zadnjeg dana je bio vrlo aktivan član džemata. Iako je bio star, išao bi sam kao susjedna sela ili gdje god je bio neki džematski program. 2008. godine me je sreo drugi put u Gani. Bio je mnogo sretan što je prisustvovao toj džalsi u Gani. Bandugos Šajed Said koji je misionar tu piše da je on imao veliku ljubav za misionare koji su došli iz Pakistana. On bi se sastajao s njima i ponašao se prema njima sa velikom čašću, ljubavlju i pažnjom. Bio je među prvima da daje znači financijska žrtvovanja i redovno bi znači davao svoju čendu. Kaže u januaru sam ga posjetio i rekao mi je da znači odlazi ove godine. Ja sam ga kaže pitao da li on putuje negdje. On je rekao odlazim s ovog svijeta. Onda bio je mnogo sretan i kaže proveo sam svoj život u službi džemata ili u službi vjere. I znači imao je veliku ljubav i uvjerenje prema Allahu dželešanu. Sedmicu dana prije nego što će preminuti rekao je da ima još 7 dana kao kontrakt sa Allahom dželešanu i otišao je kao da uzme svoju platu. On kaže sljedeći, znači 7 dana poslije probudio se, bio je petak, prije tahadžud namaza uzeo je abdest i poslije abdesta je znači preminuo i otišao da se sastane sa svojim gospodarom. Znači bilo zamesjestalo mu se i pao je. I znači nalazimo ljude koji su tako lojalni, iskreni muslimani koji žive daleko, daleko od Halifatul Mesih. Allah dželešanu je podario ovakve ljude zajednici obećanog Mesija alejhi selama. I oni šire poruku islama u svijetu. Da Allah dželešanu nastavi da daje džematu ovakve iskrene znači ljude koji su spremni da služe džemat. Iza sebe ostavlja 5 sinova i 6 kćerki. I svi su oni Ahmedi muslimani, hvala dragom Allahu. Allah dželešanu im podari sabur i podari im znači da koračaju koracima svog oca. Poslije džume klanjaću dženazu u odsustvu svim ovim članovima. الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.